su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za sredu 15. septembar. Srbija i Republika Srpska obeležavaju danas 15. septembar, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, a tim povodom u Beogradu organizovane su brojne manifestacije kao i centralna svečanost na Savskom trgu pored spomenika Stefanu Nemanji. Praznik Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave ustanovljen je prošle godine, a izabrano je da to bude 15. septembar, dan proboja Solunskog fronta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su efikasnim operativnim radom rasvetlili tri teške krađe izvršene prošlog vikenda u Inđiji i pronašli 36-godišnjeg muškarca iz okoline Stare Pazove, osumnjičenog da je izvršio ova krivična dela. Sumnja se da je on u toku noći provalio u ugostiteljski objekat, uslužnu radnju i porodičnu kuću iz kojih je ukrao novac, tehničku i prehrambenu robu. Policija je pronašla ukradene predmete i vratila vlasnicima. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Zbog ranije izvršenih krivičnih dela osumnjičeni je sproveden na izdržavanje zatvorske kazne. Broj obolelih od korone u opštini Stara Pazova raste poslednjih 10 dana i dnevno se na pregledu COVID ambulantu javlja preko 100 građana. Najnoviji podaci govore da je trenutno registrovano 309 aktivnih slučajeva infekcije. Epidemiolozi upozoravaju da će broj zaraženih iz dana u dan biti veći i da posebno zabrinjava sve veći broj zaražene dece. Protekle nedelje u našoj sredini zabeleženo je 30 slučajeva zaražavanja kod dece, pre svega dece starijeg školskog uzrasta i srednjoškolaca. Za septembar i početak školske godine karakteristične su brojne respiratorne i crevne infekcije kod dece, čiji su simptomi jako slični simptomima COVID-19. Prisustvo korone u ovakvoj situaciji potvrđuje se putem brzog antigenskog testa. Vakcinacija dece od 12 do 18 godina ide jako sporo, bez obzira što je preporučeno cepivo Pfizer-BioNTech bezbedno i sigurno za decu. Za poslednjih 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je 49 novoinficiranih sugrađana COVID-19, saznaje Radio Televizija Stara Pazova. Građani od danas preko portala elektronske uprave mogu da iskažu interesovanje za vakcinisanje protiv sezonskog gripa koje počinje 15. oktobra, saopštila je vlada. Navedeno je da se popunjavanjem upitnika i slanjem zahteva ne daje saglasnost za vakcinaciju, već se isključivo iskazuje interesovanje. Svako ko je iskazao interesovanje u svakom trenutku može to da promeni ili da obriše. Da bi se pokrenula ova usluga, nije potrebno da građani budu registrovani korisnici portala elektronske uprave. U periodu od 14. septembra do 17. oktobra obeležava se mesec solidarnosti. Crveni krst kroz organizovanje različitih oblika međusobne pomoći građana sprovodi aktivnosti kroz koje se razvija empatija prema ugroženim pojedincima i grupama i mobilišu pojedinci i zajednica na uzajamnu solidarnost. Obeležavanje meseca solidarnosti započinje nedeljom solidarnosti od 14. do 21. septembra, a završava se obeležavanjem Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva 17. oktobra. I ove godine mesec solidarnosti će se obeležiti u skladu sa okolnostima u pogledu epidemiološke situacije. Pomoć koja se prikuplja najčešće je u artiklima hrane i higijene, školskom priboru, ali se u velikoj meri ogleda i u prikupljenoj polovnoj garderobi koja mora biti čista, ispeglana, a pre podele krajnjim korisnicima i dezinfikovana. U svim opštinskim organizacijama, u svim mestima Staropazovačke opštine, vršit će se prijem pomoći od 10 do 12 časova, a u Crvenom krstu Stara Pazova od 8 do 14. U nedelju 19. septembra u Novoj Pazovi biće sprovedena redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Biće to u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava od 9 do 13 časova. Akciju organizuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinski Crveni krst. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove predstavljaće Srbiju na Balkanskom kupu u Turskom Kušadasiju od 17. do 19. septembra. U grupi će odigrati dve utakmice i to protiv ekipe Skoplje iz Makedonije i ekipe Aris iz Grčke.
Prvi trener jedinstva Jovo Caković u periodu Balkanskog kupa nalaziće se na svetskom prvenstvu u Meksiku u ulozi selektora kadetske reprezentacije Srbije, te je iz tog razloga pomoćni trener Strahinja Kuburović preuzeo posao glavnog trenera. Nakon Balkanskog kupa odbojkašice jedinstva očekuju utakmice u okviru Super lige Srbije koja počinje za dve nedelje. Sutra će biti toplo, kažu prognostičari, uz umereno naoblačenje. U većini mesta suvo, ponegde je moguća kratkotrajna slaba kiša, vetar slab južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura 19, a maksimalna dnevna 32 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.